Za vikend u Srbiji jutro sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom, a tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab vetar južnih pravaca, jutarnja temperatura biće od 4 do 12 stepeni, a najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Prema izgledima za narednih 7 dana do 25. oktobra nastavlja se miholjsko leto. Jutra će biti sveža, a danju pretežno sunčano i toplo, sa najvišom temperaturom od 24 do 29 stepeni. Krajem perioda dnevna temperatura u manjem padu, ali i dalje iznad proseka za ovo doba godine.